razonoda na ledu. Stupio na snagu nacionalni akcioni plan. Mladi preuzeli UNICEF u Crnoj Gori. Zdravo, vrijeme je za Vadada vijesti. Ukoliko ne stižete da ispratite novosti, pripremili smo kratak pregled. Pobjednici nacionalnog takmičenja u kodiranju su učenici osnovne škole Vladimir Nazor iz Podgorice, Milena Keković, Aleksa Đuranović i Dimitrije Radojević. Učenica drugog razreda srednje likovne škole Petar Lubarda sa Cetinja, Iva Mandić, koja je učestvovala na 47. međunarodnom likovnom takmičenju LIDIS 2019. u Republici Češkoj, dobitnica je počasnog priznanja koje uručuje ambasador Češke Republike. Pokreće se novi sistem borbe protiv vršnjačkog nasilja i potpisani memorandum o saradnji između organizacije Udruženje roditelji i Ministarstva prosvjete. Nacionalni akcioni plan fokusiran je na odgovornost roditelja i podršku porodicama čija su djeca akteri vršnjačkog nasilja. Milena je željela da nauči da klize na ledu. Možda nije najspretniji sportista, ali to nije ni važno. Uz Anastasijinu pomoć i veliku volju sve je bilo lako. Htjela sam da naučim da klizam od kako sam prvi put ugledala Alinu Zagitovu. Ona dolazi iz Rusije i ima 17 godina, a već je osvojila zlatnu medalju na olimpijadi 2018. i ove godine je svjetski prvak u umjetničkom klizanju. Zato sam sa Anastasijom otišla na klizalište u Njegoševem parku na mali čas klizanja. Pa nije toliko teško održavati ravnotežu na ledu koliko je zapravo teško kad kreneš da padaš. Jer moraš nekako da održiš ravnotežu i da se suzdržiš da ne padneš i ako padneš da padaš na ruke, da se ne bi povrijedio. Sve je lakše kad imate kome da date ruku da vas vodi u avanturu na ledu. Počela sam sa 8 godina na klizam i htjela sam Lelu da naučim da klize zato što je to baš lip sport. Učila sam je kako da ravnotežu postavi i učila sam je kako treba pokrete pri kome klizna. Pa mislim da ćemo doći do svake subote na te male časove da bismo je naučili kako da kliza. Upoznala sam Miju i Čarnu, koje su mi samo potvrdile da se uz dobru drugaricu znanje lakše usvaja. A prošle godine sam, kad me baba dovodila, ono sama naučila jednostavno. A onda sam ove godine zaboravila kako se to radi i da mi je to jedno pomoglo sve. Najvažnije je da se održava ravnoteža, a i klizanje kao hodanje ili voženje rolera. Više to je rolera. Moj savjet vam je drugaricu pod ruku i pravac na klizalište. Ne morate biti sportski tip da biste savladali osnove. Povodom obilježavanja 30. rođendana Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima djeteta, mladi evropski ambasadori preuzeli su UNICEF na jedan dan. Tom prilikom razgovarali su sa šefom predstavništva UNICEF-a u Crnoj Gori o samom Kogalijem. Klub mladih evropskih ambasadora koji je osnovala Evropska unija u Crnoj Gori okuplja srednjoškolce i studente koji su zainteresovani da se upoznaju sa evropskim vrijednostima i mogućnostima koje evropske integracije nude. Skrenuli su pažnju na najveće probleme sa kojima se suočavaju djeca i mladi u našoj zemlji. Mnogo je problema sa kojima se susreću mladi i djeca u Crnoj Gori. Kao jedan od njih izdvojila bih vršnjačko nasilje koje se pojavljuje u velikom procentu u našoj zemlji. Potrebno je mladima da imaju neku osobu ili više starijih osoba kojima mogu da se povjere, u koje imaju povjerenje i da budu sigurni da će taj njihov problem koji iznosu biti riješen. Veoma je važno da se čuju glasovi mladih, pogotovo na ovakvim događajima, to je najbolja prilika. I više je postala ustaljena ona rečenica da smo mi budućnost ove zemlje. Mi ne samo da smo budućnost, nego smo mi i sadašnjost ove zemlje. I zato je bitno da se čuje naš glas, a ne samo da nas se nameću stavovi starijih. Sa Kogalijem su razgovarali mladi evropski ambasadori iz Podgorice, Nikšića, Berana, Kolašina i Rožaja, među kojima su i pobjednici takmičenje Potraga za ljudskim pravima i TV kviza Eumetrija. Moćan si ko želi. Sve ti nešto fali, budi jednom velik, kao što su mali, sve su tvoje slike, tužne više manje, za male, velike, tražim poštovanje, dok java maršira kroz male živote,
Djeci treba mira, ljubavi, dobrote. Kad se ja dječi oko, brige rastu manje. Za djecu duboko tražim poštovanje. Daj odrasle svijete, budi jedno djeci. Možete sve naučiti uz pomoć dobrog prijatelja. Hvala vam na pažnji.